I kao što sam rekla, govorit ćemo ovog subotnjeg jutra u Vikend Vekerici o jednom značajnom jubileju kompanije Telegrup Banja Luka. Sa nama je u narednih nekoliko minuta Dragan Zlokapa, generalni direktor Telegrupa Banja Luka. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Jubilej vrlo značajan i svakako ne tako mali, 20 godina. Naravno, već 20 godina uspješno poslujemo na prostorima Bosne i Hercegovine i ove godine obilježavamo taj jubilej 18. maja u Hotel Bosni. Inače, kompanija je osnovana još 1992. godine u Londonu, a danas uspješno poslujemo na prostorima Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore, Bugarske, Makedonije, Kuvajta i u svom sistemu zapošljavamo preko 300 radnika. U Telegrupu Banja Luka ima zaposlenih nešto manje od 70. I tih 70 ljudi zapravo slave ovaj jubilej. Jesam li dobro shvatila da je jubilej vezan za Banja Luku? Jeste, tačno, za Telegrup Banja Luka. Znači, nakon osnivanja kompanije u Telegrupu London 1992. prva ćerka kompanija je osnovana u Banja Luci 1996. godine. Mi ćemo podsjetiti naše gledalce na neke od osnovnih stvari, osnovnih djelatnosti kojima se bavite. Pa, mi smo se u početku bavili inženjeringom u oblasti telekomunikacione infrastrukture. To je podrazumijevalo projektovanje i izvođenje radova iz oblasti telekomunikacija, telekomunikacionih mreža, a danas nudimo usluge iz ICT-a, zaštite podataka, mreža i aplikacija, zatim usluge izrade softverskih aplikacija, zatim usluge iz cloud tehnologija i naravno video i IPTV sadržaja. Kao najznačajnije projekte bih izdvojio u možda novije vrijeme svakako implementacija IPTV najnovije platforme Multiscreen za kompaniju MTEL, koja omogućava korisnicima da pristupaju sa svih svojih uređaja i da gledaju TV sadržaj sa svih uređaja koji imaju mogućnost reprodukcije video signala. Zatim izgradnja mnogobrojnih telekomunikacionih mreža, optičkih i bakarnih kablova, također za kompaniju MTEL uglavnom. Zatim projekte iz oblasti i poslovi iz oblasti ICT-a, security-a, izrade disaster recovery lokacija za finansijske institucije kao što su Komercijalna banka, NLB banka, Sberbanka, zatim Pavlović banka i tako dalje. I mogu reći izdvojiti projekat za BHANSU, Agenciju za pružanje usluga u civilnoj plovidbi, gdje smo implementirali mrežu, infrastrukturu za prikupljanje podataka i sagledavanje situacije na nebu iznad Bosne i Hercegovine, gdje projekat koji je bio jako kompleksan i još uvijek traje, a u novije vrijeme, ili projekat koji je nama najznačajniji u 2016. godini, je svakako projekat za željeznice Republike Srpske, gdje smo kao podizvođač češkog AŽD-a prisutni u izgradnji i modernizaciji telekomunikacione infrastrukture i signalno-sigurnosne opreme. Dakle, sve ono što radite su zapravo stvari, pa evo mogu tako reći, koje možda ne primjećujemo, ali koje nam svakodnevno olakšavaju život. Koje primjenjujemo, bili svjesni ili ne. Sad, u ovom 20-godišnjem radu, osim ovih nekih značajnih projekata i stvari koje ste radili, bilo je, pretpostavljam, mnogo priznanja i nagrada. Da li postoji nešto što biste vi izdvojili kao vama najznačajnije? Pa svakako da je bilo mnogo nagrada i priznanja, s obzirom da kompanija uspješno postoji ovaj dugi niz godina, ali možda bih izdvojio nagradu iz 2014. godine, gdje smo proglašeni najboljom kompanijom u kategoriji malih preduzeća, gdje je bilo preko 100 kompanija koje su se razmatrale,
ali to nije bilo posmatranje jedne godine 2014. nego je posmatran jedan duži period od 3 do 5 godina, praćen razvoj i napredak i time smo proglašeni najboljom kompanijom. Ali svakako nama, pored tih nagrada i priznanja, najviše znače priznanja i povjerenja naših klijenata. Da, sigurna sam da je tako i upravo zato pretpostavljam da ćete svi zajedno proslaviti ovaj jubilej. Kada ste rekli da ćete proslaviti... To će biti 18. maja u Hotel Bosni i doći će mnoge visoke zvanice iz političkog i privrednog života, kao i naši dragi prijatelji, partneri koji nas redovno prate i sa kojima sarađujemo. Kakvi su planovi za dalje kada sada proslavite ovaj jubilej i šta možete možda izdvojiti od stvari koje ćete raditi u ovoj 2016. godini, a koji su nekako najbliže? Pa pazite, prije svega sama implementacija najnovijih tehnologija, najnovijih tehnoloških rješenja, uticaj, pozitivan uticaj na razvoj biznisa, klijenata, a samim tim i povećanje životnog standarda kao i uticaj na poboljšanje privrede društvene zajednice u okruženju u kojem Telegrup posluje svakako naša najveća misija. Ono što smo i rekli već, priznanja, nagrade, pohvale, a posebno povjerenje klijenata je nešto što nam daje motiv, daje nam snagu i energiju da i dalje uspješno napredujemo i radimo, a svakako cilj nam je da postanemo lider na prostorima Europe, Srednjeg istoka i Afrike u oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija i energetike. Srećno sa svim planovima i stvarima koje ćete raditi i želim vam nekako i lijep provod kada budete pravili ovo lijepo druženje sa svim ljudima koji su nekako obilježili vaš rad. 20 godina svakako je izuzetno značajan jubilej i naravno još mnogo uspješnih godina. Zahvaljujem vam se i ovom prilikom, koristim se ovom prilikom da i vas pozovem da prisustvujete našoj proslavi, da doživite taj jedan organizovan i lijep način druženja. Pozdravljam vaše gledaoce i samo jednu napomenu da sve ovo što sam ja ispričao i mnogo više mogu naći na našem sajtu www.telegroup.ba. Eto, to je još jedna od naših preporuka, poštovani gledaoci. Dragane, hvala vam, još jednom srećan jubilej. Vidimo se uskoro.